Hoće li poznata kolekcija Arsevi biti ugašena? Ovu je mogućnost javno iznio osnivač i direktor tog projekta Enver Hadži Omer Spahić. Rekao je da bi dijela iz zbirke mogle biti vraćene umjetnicima nakon deložacije projekta iz depoa centra Skenderija koja je najavljena za ponedjeljak. Već 20 godina Enver Hadži Omer Spahić pokušava objasniti zašto je Arsevi bitan za Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Misli da se konačno moramo opredijeliti za to treba li nam jedan ovako vrijedan projekat ili ne. Arsevi ima jednu bitnu važnost. Ova kolekcija ovdje je najljepši spomenik nepravdi opsade Sarajeva. Spomenik izgrađen umjetničkim djelima slavnih umjetnika koji su tu na tu nepravdu odgovorili. Svoju ostavku osnivač i direktor Arsevija najavio je za 16. septembar na dan godišnjice njegovih javnih protesta kada je na raznim lokacijama u gradu ukazivao na spas ovog projekta. Ako to ovdje niko ne razumije iz ugla etičkog, iz ugla ekonomskog, razvojnog, iz ugla estetskog, kulturnog, umjetničkog, da završimo poglavlje dvije decenije projekta Arsevi. Oni koji su obavezali riješiti problem kolekcije Arsevi za sada se ne oglašavaju. Hadži Omer Spahić ponovo poziva čelne ljude grada i kantona na akciju, pošto su svojim potpisima dali pristanak o finansiranju projekta izgradnje Muzeja savremene umjetnosti. A da li ova vrijedna i prema procjenama stručnjaka skupa kolekcija treba Bosni i Hercegovini, pitanje na koje trenutno niko ne može odgovoriti. Jedino je izvjesna najavljena evakuacija umjetničkih dijela, u najgorem slučaju njihovo vraćanje onima koji su i donirali. Direktor projekta Arsevi Enver Hadži Omer Spahić gost je našeg trećeg dnevnika. Osnivač i direktor projekta Arsevi, gospodin Enver Hadži Omer Spahić je i gost trećeg dnevnika. Dobar vam večer i dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, gospodine Hadži Omer Spahiću, hoće li poznata kolekcija Arsevi zaista biti ugašena? Mi smo dobili informaciju od generalne direkcije centra Skenderija da 7. maja u 2 sata dolazi komisija koja će preuzeti prostore u kojima je kolekcija Arsevi smještena, a smještena je zahvaljujući investiciji vlade Italije koja je posredstvom UNESCO rekonstruisala prostore Južnog krila Doma mladi da bi u tim prostorima kolekcija Arsevi bila smještena i zaštićena permanentno. Ukoliko se dogodi da zahtjev bude uistinu realiziran, mi nećemo imati drugu mogućnost nego da organiziramo evakuaciju kolekcije Arsevi. Već smo i ranije nekad razgovarali o ovome, no ajmo podsjetiti ko je odgovoran za gašenje ukoliko dođe do njega ove veoma važne kolekcije za Sarajevo. Kolekcija je smještena u prostore centra Skenderija na osnovu odluke vlade kantona Sarajevo. Centar Skenderija je institucija vlade kantona Sarajevo. Dakle, kada su postizani dogovori između vlade Italije, UNESCO, vlade kantona Sarajevo i direkcije centra Skenderija, tada su svi bili saglasni da kolekcija uđe u te prostore i postojao je vrlo ozbiljan plan da će ona uskoro od 2007. godine pa nadalje da bude otvorena za posjetioce i da postane ponos i centra Skenderije, grada i kantona Sarajevo, koji će nas, da tako kažem, voditi u ljepšu budućnost. Šta se u međuvremenu promijenilo? Ja mislim da su u pitanju političke odluke. Ukoliko politički djelatnici koji obnašaju odgovorne funkcije zauzmu stav da kolekcija Arsevi ne treba Sarajevu, mi ćemo je vratiti umjetnicima. Proces evakuacije ćemo organizirati tako da italijanske umjetnike usmjerimo ka italijanskoj ambasadi, francuske umjetnike ka francuskoj, američke ka američkoj i tako dalje. Ja se iskreno nadam da to toga neće doći i pretpostavljam da će politički odgovorni djelatnici postići dogovore na svim nivoima, općine, grad, kanton, federacija, da kolekcija Arsevi i projekat Arsevi uistinu jesu kapitalni, razvojno, ekonomski projekat koji nam treba. Ako nam ne treba, sklonit ćemo se. Kada vam je rečeno da biste trebali biti iseljeni i kada je spomenuta evakuacija, da li je spomenut neki alternativni prostor? Alternativni prostori su nuđeni nama od strane prijatelja. Recimo, načelnik Zenica je ponudio da kolekcija bude prenešena tamo. Ja se i ovom prilikom mogu zahvaliti. Međutim, no od vlade koja je odgovorna i koja vam je tada dodijelila centar? Ne, prostori alternativni nisu nuđeni. Da. Ali umjetnička djela su darovani gradu Sarajevu i
jako bi loše bilo razmišljati o tome da se sada oni premjeste na neku drugu lokaciju. Da. Najavili ste i vašu ostavku 16. septembra, upravo na dan godišnjice vaših javnih protesta. Kroz ovih 20 godina ja sam pokušao na različite načine da objasnim uistinu veliki razvojni značaj ovoga projekta. U tom su mi mnogo pomogli i 86 mudrih ličnosti kroz dane protesta od 16. septembra do danas, koji su dali izjave o značaju projekta za grad Sarajevo, Bosnu i Hercegovinu, pa da tako kažem i region i Evropsku uniju. Ukoliko uistinu tog prepoznavanja značaja nema, ako se mi sa kolekcijom Arsevi nećemo ponositi i biti dostojanstveni, nego se sa njom moramo sramotiti, onda uistinu mislim da treba da podnesem ostavku i da uradim još taj dio posla koji je neophodan da se umjetnička djela vrate umjetnicima. Večeras možda jedna od onih apela u posljednji čas vladi kantona i svima nadležnim da sačuvaju i da imaju sluha za ovaj spomenik nepravde učinjene Sarajevu. Bilo bi jako lijepo da na primjeru kolekcije Arsevi pokažemo da umijemo i da želimo i da hoćemo kolektivno djelovati. I možda bi rješenje problema statusa kolekcije Arsevi u zajedničkom djelovanju općina, kantona, grada, federacije mogao da bude model kako će se riješiti i problem djelovanja svih institucija od kolektivnog značaja. U nadi da projekt i kolekcija neće biti ugašen, ja vam se zahvaljujem za gostovanje u Trećem dnevniku. Hvala vama puno. Kolekciji Arsevi prijeti izmještanje ne samo iz Sarajeva, već i iz Bosne i Hercegovine. Ako se to dogodi, najavljuje direktor projekta, djela milijonske vrijednosti pokloni svjetskih umjetnika bit će im vraćeni. Riječ je o kolekciji koja predstavlja najljepši spomenik nepravdi opsade Sarajeva, izgradili ga slavni umjetnici. Bio je to njihov odgovor na sve strahote. Ovo je godina u kojoj je trebala početi gradnja prvog bloka budućeg muzeja savremene umjetnosti Arsevi. Umjesto toga, kolekcija vrijedna milijone eura mora biti iseljena iz kulturno-sportskog centra Skenderija, gdje se nalazi još od 2007. godine. Ne mogu da zamislim da nakon 42 godine rada za dobro Skenderije u ponedjeljak 7. maja neću moći ući u kancelariju. Oprostite, ali stvarno to ne mogu prihvatiti. Nažalost, čini mi se, pošto niko ne brine o Arsevim jednoj instituciji, da kažem, koja je toliko vrijedna i ostalo, mi ćemo u ponedjeljak i zakazali smo u ponedjeljak da moramo zatvoriti Arseve upravo zbog tih razloga neplaćanja onog zakupnine, u stvari prostora u kojem se oni nalaze. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo je i vlasnik ove kolekcije. Ja vjerujem u ponedjeljak u razgovoru sa ministrom federacije i sa direktorom Skenderije da će se taj problem riješiti, a inače da će najzad početi razmišljati, da ćemo mi više početi razmišljati o Arseviju nego što to čine, na primjer, Talijani. Da li će Sarajevo i Bosna i Hercegovina biti jedini grad i država koji će vratiti djela umjetnicima i tako se osramotiti pred cijelim svijetom, koji djela poput Pjana, Kapura, Burena i drugih procjenjuju na milijone eura, vidjet ćemo. A nadamo se da se već sada ne obistinjuje čuvena Pafsnerova rečenica koja kaže: ako tražiš gdje je pakao, pitaj umjetnika. Ako nema umjetnika, onda si već u paklu. Sramni čin deložacije kolekcije Arsevi iz centra Skenderija koja je najavljena za danas nije realizovan. Razlog još nije poznat. Protiv deložacije bili su i studenti Akademije likovnih umjetnosti iz Sarajeva. Ovo je komercijalna direktorica centra Skenderija Amra Somun u depou Arsevi. Nekoliko minuta poslije nestala je, a nije obavila posao, nije uručila rješenje o deložaciji. Ona je kazala da je iz generalne direkcije traženo da ne daje zvanično saopštenje. Zvanično razlog odlaska direktorice je sastanak premijera kantona Sarajevo Fikreta Mustića sa direktorom centra Skenderija Hajrizom Bećirevićem i predstavnicima Arsevija. Nezvanično, pritisak medija sačuvao je kolekciju. Do sad je sve funkcioniralo, odjednom sad ne valja. Neko traži ovdje interes, zašto? Da otvori kafić ili bilo šta drugo. Novi sastanak je sutra. U Arseviju nisu optimistični i vjeruju da će do deložacije doći. Da će nam dostaviti dopis zvanični o iseljenju u rokovima, onda ćemo ga mi medijima dostaviti putem ove naše redovne komunikacije. Ova jedinstvena kolekcija umjetničkih djela svjetskih umjetnika koja se procjenjuje na 15 miliona eura nastala kao znak solidarnosti ne zaslužuje ovakav tretman.
Zato ne čudi što Enver Hadžiomerspahić najavljuje vraćanje dijela umjetnicima. Nije bilo deložacije kolekcije dijela savremene umjetnosti istaknutih autora iz cijelog svijeta Arsevi iz depoa centra Skenderija, iako je bila najavljena za danas. U depou Arsevi okupio se veliki broj novinara, prijatelja ovog projekta, te studenti Akademije likovnih umjetnosti iz Sarajeva kako bi podržali projekat. Komercijalna direktorica centra Skenderija Amra Somun došla je u depo noseći zvanični dopis o deložaciji, ali je nakon nekoliko minuta napustila objekat, ne uručivši predstavnicima Arsevija ovaj dokument. Bez obzira na to, direktor ovog projekta Enver Hadžiomerspahić istaknuo je da od predstavnika centra Skenderija ipak očekuje da će im biti uručen zvanični dopis o iseljenju s preciznim rokovima. Ja uistinu nisam mogao nikad ni pomisliti da ćemo doći u ovu situaciju, ali da budem sasvim iskren, 20 godina u različitim oblicima Enver i tim Arsevi pokušavaju da objasne koji je dugoročni ekonomsko-razvojni kapitalni značaj projekta Arsevi od kolektivnog interesa za općine, za grad, za kanton, za federaciju, za državu Bosnu i Hercegovinu. Bivši premijer kantona Sarajevo Besim Mehmedić dao je podršku projektu Arsevi. Objašnjenje je najbolje što nema nikoga od izvršne vlasti da kaže na prijedlog onoga što je do sad već 7 dana se govori, hajmo obustaviti ovaj čin za neki period od 2 mjeseca dok se ne izravna i račun. Inače, čelnici centra Skenderija napravili su i vrata koja će predstavnicima Arsevija zatvoriti ulazak u kancelarije. U Arseviju očekuju da će u narednom periodu do danas otvorena vrata biti zamijenjena ovim zaključanim. Deložacija kolekcije dijela savremene umjetnosti istaknutih autora iz cijelog svijeta Arsevi iz depoa centra Skenderija, iako je bila najavljena, za danas nije realizirana. U depou Arsevi okupio se veliki broj novinara i studenata te prijatelja ovog projekta koji su čekali izvršenje deložacije. Komercijalna direktorica centra Skenderija Amra Somun došla je u depo Arsevi noseći zvanični dopis o deložaciji, ali je nakon nekoliko minuta napustila objekat. Direktor projekta Arsevi Enver Hadžiomerspahić istakao je da od predstavnika centra Skenderija očekuje da će im biti uručen zvanični dopis o iseljenju sa preciznim rokovima za iseljenje.